Uređenje amfiteatra na Bubnju, izgradnja sportskih terena u Pasi Poljani i smanjenje broja divljih deponija samo su neki od projekata koje Niška opština Palilula sprovodi putem programa prekogranične saradnje. Za projektne aktivnosti rukovodstvo ove opštine dobilo je usmeno priznanje ministarke bez portfelja Jadranke Joksimović, koja je nedavno posetila Niš kao opština koja u čitavom regionu najbolje implementira takozvane IPA projekte. Jedan od projekata koji upravo implementiramo i zbog koga smo i tražili pomoć i podršku ministarke Jadranke Joksimović i dobili obećanje da ćemo je imati kroz novi fond koji će pomoći sufinansiranje i predfinansiranje, a to je zaista značajna podrška nama u opštini Palilula, jeste projekat opreme, odnosno opremanja 8 škola sa naše teritorije opremom i jedne specijalne škole također specijalnom opremom. U planu je formiranje Nacionalnog fonda za razvoj lokalnih samouprava, putem kojeg će Palilulci ponovo ostvariti prekograničnu saradnju sa našim istočnim susedima. Mi već jesmo izradili projekat, mi već jesmo dobili poziv da učestvujemo u tom projektu i to je najnoviji projekat za koji nam je zaista potrebna pomoć i podrška ministarstva i gospođe Jadranke Joksimović, naravno i ministarstva finansija. Tiče se projekta čiji je grant od 750.000 evra do 2 miliona evra. Tu ćemo uvrstiti još nekoliko opština iz Bugarske i dobili smo pozivno pismo i pismo podrške i bugarskog ambasadora za sve ono što smo do sada činili. S obzirom na to da je jedna od najsiromašnijih opština u Srbiji, konkurisanje projektima za sredstva iz predpristupnih fondova jeste jedan od načina za poboljšanje ove neslavne statistike.